Mr. Stone. You look colorful. That's cool. Do sada neviđeni pristup jednom od najmoćnijih ljudi sveta. You don't bother me getting on the phone with you? Situacija na prigledu. 12 intervjua, sačinjenih tokom 2 godine, smeštenih u 4 epizode. Why did you bother to hack the election? Oskarovac, Oliver Stone, u razgovoru. Thank you, Mr. President. Bez zabranjenih pitanja. Razgovori sa Putinom od ponedeljka 18. septembra u 21.50.